Ja sam Marijana Marković. Ovo su najvažniji događaji. Hitna isključenja struje Ukrajini posle novih ruskih napada širom zemlje. Moskva optužuje Kijev za nuklearni terorizam u Zaporožju. Nova isključenja struje širom Ukrajine posle novih ruskih napada. Za sad ne vidimo prostor za mirovne pregovore, poručuje Moskva. Potisnute ukrajinske snage iz dela Donjecka, cela Ukrajina bez struje. Mađarska stavila veto na novi paket pomoći Evropske unije Kijevu. Rat u Ukrajini ušao je u 286. dan. Veliki deo Ukrajine ponovo je bez struje posle ruskih raketnih napada. Rusija tvrdi da je ukrajinska vojska samo u novembru izgubila više od 8000 vojnika u borbama na istoku. Amerikanci su namerno modifikovali višecevne bacače raketa HIMARS koje su poklonili Ukrajini. Nakon jučerašnjeg masovnog napada ruskih snaga na infrastrukturne objekte u Ukrajini, u celoj zemlji na snazi su vanredna isključenja električne energije. Polovina kijevskog regiona koji okružuje glavni grad biće bez struje u narednim danima. Ukrajinska vlada tvrdi da je Rusija namerno izabrala jučerašnji dan i veliko zahlađenje kako bi izvela masovni raketni napad na ukrajinski energetski sektor. Vlada tvrdi da će biti potrebno nekoliko dana da se uspostavi normalno snabdevanje strujom. A predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je da se nalazi na prvoj liniji fronta u Donbasu. Tradicionalno dočekujem ovaj dan na prvoj liniji fronta sa našim borcima. Danas smo u Donbasu. Put ka Trgu nezavisnosti prolazi kroz oslobođeni Donjeck, Lugansk, Krim. Nastavljaju se i žestoke borbe u istočnoj regiji Donjeck, posebno u području Bahmuta. Ruske snage pokušavaju da taj grad osvoje još od avgusta, a to je jedno od retkih područja Ukrajini gde su moskovske trupe u ofanzivi. Ukrajinska vojska tvrdi da odbila ruske napade u ili oko 7 naselja u Donjecku, uključujući i Bahmut. Ruski vojnici su pokušavali da preseku puteve koje vode prema Bahmutu sa zapada i severozapada. Ministar odbrane Rusije tvrdi da je ukrajinska vojska samo u novembru izgubila 8300 vojnika, 5 aviona, 10 helikoptera, 150 tenkova i više od 300 oklopnih transportera. Ruska vojska je u poslednjem periodu oslobodila Majorsk, Pavlovku, Opitno, Andrejevku i Belogorovku. Na Lugansko-Donjeckom i Južno-Donjeckom delu fronta naneti su veliki gubici protivniku i u ljudstvu i u vojnoj tehnici. Naše jedinice preduzimaju sve mere da obezbede bezbednost Zaporoške nuklearne elektrane. Ruske snage protivvazdušne odbrane presreću većinu ukrajinskog naoružanja. Istovremeno neki od njih i dalje pogađaju objekte koji utiču na bezbedan rad nuklearke. Mi klasifikujemo ove napade ukrajinskih trupa kao nuklearni terorizam. Kremlj je odgovorio na komentare Sjedinjenih država rekavši da je potreban pravedan i dugoročan mir, ali da trenutno nema šanse za razgovore. Američki državni sekretar Antony Blinken upozorio da Rusija možda traži način da se povuče iz Ukrajine bez pregovora o trajnom mirovnom sporazumu. I američki predsednik je nešto ranije nagovestio da je otvoren za razgovore sa Vladimirom Putinom ako je on zainteresovan za okončanje rata. Američki mediji pišu i da njihova vojska namerno modifikovala raketni sistem HIMARS koji su dali Kijevu, a da to nisu rekli Ukrajincima. Raketni sistemi su prepravljeni da ne mogu da ispale raketu više od 80 km, što onemogućava ukrajinskoj vojsci da gađa rusku teritoriju. Rusija i Ukrajina izvršile su novu razmenu ratnih zarobljenika. Razmenjeno je 60 zarobljenika sa po svake strane. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Rat u Ukrajini 286. dan. Restrikcije struje dešavaju se u celoj Ukrajini. Načelnik regionalne vojne uprave saopštio je da su ruske snage izvele noćas raketni napad na predgrađe Zaporožja i da su oštećeni stambeni objekti. Na aerodromu Kursku izvršen je napad dronom, usled čega se zapalio rezervoar sa naftom, objavio je načelnik Kurske oblasti u Rusiji. U protekla 24 časa ukrajinske snage ispalile su 171 granatu i raketu iz višecevnog bacača raketa Grad i topovske artiljerije kalibra 155, 152, 122 i 120 mm, saopštila je Narodna milicija Donjecke Narodne Republike. Gađani su okruzi 9 naselja Donjecke Narodne Republike. U napadima je poginulo 4 civila, a 7 je ranjeno. Oštećene su 42 zgrade i 10 civilnih objekata.
Šef evropske diplomatije Josep Borelj pozvao je da se prvo razgovara o bezbednostnim garancijama za Ukrajinu, a tek onda za Rusiju. Borelj je na forumu Parijskog instituta Jacques Delors izjavio da sukob u Rusiji treba da se rešava u skladu sa svim normama međunarodnog prava, predstavljanjem bezbednostnih garancija, pre svega Kijevu. Prema njegovom mišljenju, to podrazumeva bezbednostne garancije za Ukrajinu, plaćanje reparacija od strane Rusije, pokretanje postupka u vezi sa ratnim zločinima i povlačenje ruskih snaga iz Ukrajine. Na aerodromu u Kursku izvršen je napad dronom, usled čega se zapalio rezervoar sa naftom, objavio je jutros načelnik Kurske oblasti u Rusiji Roman Starovojt. On je na Telegramu napisao da nije bilo žrtava i da je u toku lokalizacija požara. Rusko ministarstvo odbrane juče je saopštilo da je Ukrajina pokušala da izvede napade na vojne aerodrome u Saratovskoj i Rjazanjskoj oblasti u Rusiji uz pomoć bespilotnih letelica sovjetske proizvodnje. Kako je navedeno, ruska avijacija je uz pomoć PVO oborila ukrajinske dronove koji su leteli na maloj visini. U napadu su poginula 3 pripadnika vojno-tehničkog osoblja, a 4 je povređeno. Francuski predsjednik Emmanuel Macron mnogo priča o planovima da razgovara sa ruskim liderom Vladimirom Putinom, ali još ne preduzima realne korake, izjavio je pomoćnik predsjednika Rusije Juri Ušakov. Macron mnogo govori o tome da želi da održi kontakte, dijalog sa Putinom, ali još nije preduzeo realne korake u tom kontekstu, rekao je Ušakov. Macron je juče izjavio da održava kontakte sa Putinom i da veruje da su pregovori jedini način da se okonča sukob Rusije i Ukrajine. Ruski predsjednik Vladimir Putin ocenio je da je Evroazija lokomotiva globalnog ekonomskog razvoja, ističući da se tu formiraju mehanizmi multilateralne saradnje. Putin je u pozdravnom obraćanju učesnicima 8. međunarodnog naučnog i stručnog foruma istakao da je tema skupa transformacija svetskog poretka evroazijska dimenzija zaista aktuelna, prenosi RIA Novosti. Prema rečima Putina, u Evroaziji se ubrzavaju procesi integracije i formiraju se efikasni mehanizmi multilateralne saradnje koji imaju ključnu ulogu u formiranju multipolarnog svetskog poretka zasnovanog na principima jednakosti, međusobnog poštovanja i uvažavanja legitimnih uzajamnih interesa. Mađarska neće obučavati ukrajinske vojnike jer smatra da će to samo eskalirati sukob u susjednoj zemlji, izjavio je državni sekretar u Mađarskom ministarstvu spoljnih poslova Tamas Mencer. Oružane snage Belorusije pokrenule su vežbe borbene gotovosti svih kategorija pripadnika vojske u skladu sa planom obuke, saopštilo je Ministarstvo odbrane Belorusije. Kako se navodi, primarni ciljevi vežbi su unapređenje operabilnosti vojnih komandnih centara, unapređenje praktičnih veština komandanata, kao i obuka kadrova za delovanje u različitim okruženjima. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko je ranije više puta ponovio da Belorusija nema potrebe za mobilizacijom. Ministarstvo odbrane Belorusije saopštilo je početkom oktobra da bi u slučaju potrebe moglo da mobiliše 500.000 obučenog osoblja. Nemački kancelar Olaf Scholz poručio da se mora sprečiti izazivanje novog hladnog rata stvaranjem novih partnerstava. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov odgovara da je NATO ozbiljna pretnja Rusiji i da Zapad rizikuje direktni sukob nuklearnih sila sa katastrofalnim posljedicama. Rusko ministarstvo odbrane juče je saopštilo da je Ukrajina pokušala da izvede napad na vojne aerodrome u Saratovskoj i Rjazanskoj oblasti u Rusiji uz pomoć bespilotnih letjelica sovjetske proizvodnje. Kako je navedeno, ruska avijacija je uz pomoć protivvazdušne odbrane oborila ukrajinske dronove koji su leteli na maloj visini. Rusija je nakon toga pokrenula i masovni udar na vojno-komandni sistem Ukrajine i saopštila da je sprečeno prebacivanje ukrajinskih trupa i naoružanja u zonu borbenih dejstava. Britanska vlada je nedavno tajno obećala flotu od 125 vučenih protivvazdušnih oružja neodređene proizvodnje i dizajna kako bi pomogla u zaštiti ukrajinskih gradova od ruskih projektila, dronova i aviona. Ukrajinske vlasti primorane su da ponovo uvedu masovne restrikcije struje usled novih raketnih napada ruske vojske, tvrdi Kijev. Iz Kremlja poručuju da su saglasni sa Vašingtonom da je potrebno očuvati trajni mir u Ukrajini, ali da se u ovom momentu ne vidi mogućnost za mirovne pregovore. Rusija i Ukrajina spremne su za novu razmenu po 60 ratnih vojnih zarobljenika, potvrdila je Moskva. U ruskim sinoćnim napadima poginulo je najmanje 4 ljudi, a prema ukrajinskim izvorima najviše ruskih projektila palo je na važnu infrastrukturu u blizini grada Zaporožja na jugu zemlje. Nakon što su se oglasile sirene za vazdušnu opasnost širom Ukrajine, vlasti su pozvale civile da potraže sklonište. Prosto nas da storije. Dužo prosto nije slov. Jednostavno nemam reči.
kada će se sve ovo završiti i da li će se uopšte završiti? Pa zar je u redu ovako sedeti sa decom u prihvatilištu dok plaču? Veoma smo zabrinuti, u metrou je ogroman broj ljudi, jedva smo našli mesto da sednemo. Moskva tvrdi da preduzima sve mere kako bi se osigurala bezbednost nuklearne elektrane u Zaporožju, dok, kako tvrdi, Kijev nastavlja da je namerno granatira. Pod naš kontrol prešli. Naše jedinice preduzimaju sve mere da osiguraju bezbednost Zaporoške nuklearne elektrane, dok režim u Kijevu nastoji da stvori privid pretnje nuklearne katastrofe, nastavljajući da namerno granatira ovaj objekat. Samo u poslednje dve nedelje ukrajinske oružane snage su na fabriku ispalile 33 granate velikog kalibra. Ruske snage protivvazdušne odbrane presiću većinu ukrajinskog naoružanja. Istovremeno, neki od njih i dalje pogađaju objekte koji utiču na bezbedan rad nuklearke. To je nuklearni terorizam. Ukrajina danas obeležava Dan oružanih snaga, a tim povodom ukrajinski predsednik obišao je vojnike koji se bore u Donbasu. Tri desetilitja, 8 roki, 9 meseci. Proslavit ćemo Dan oružanih snaga na slobodnoj zemlji, pod mirnim nebom, u centru naše prestonice. Hvala vam na otporu koji pružate i snazi. Vi ste branioci naše nezavisnosti. Portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da je saglasan sa američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom da je potrebno ostvariti trajni mir u Ukrajini, ali da u ovom momentu ne vidi mogućnost za mirovne pregovore. Blinken je rekao da konflikt u Ukrajini mora da se reši diplomatijom i pregovorima kako bi se obezbedio pravedan i trajni mir, dok je Peskov dodao da, kako bi uopšte došlo do pregovora, Rusija mora da ostvari svoje ciljeve u specijalnoj operaciji. Na snazi je naftni embargo Evropske unije na rusku naftu koja stiže morskim putem, a to znači i prekid dotoka ruske nafte naftovodom Janaf u Srbiju. Stručnjaci smatraju da naša zemlja neće snositi posledice s obzirom na to da nije uvela sankcije Ruskoj federaciji, ali da će druge zemlje Evrope imati ozbiljan problem. Ovakva odluka će ozbiljno pogoditi ceo evropski kontinent i njene države, a naročito velike industrijske sile. To je rekao stručnjak za energetiku Miloš Zdravković. Objašnjava da je prema pokazateljima tokova nafte jasno stavljeno do znanja da se Rusija u celokupnoj situaciji snašla, s obzirom na to da se preusmerila na druga tržišta, a tu je pre svega Indija. Sigurno je da će do kraja godine Indija preteći Evropsku uniju kao drugi kupac ruske nafte. Da smo čuli odgovor iz Ruske federacije da će oni svoje energente usmeriti ka drugim tržištima. Rusija je treći najveći svetski proizvođač nafte i drugi najveći izvoznik. Jednostavno, mislim da je nemoguće izolovati Rusiju. Naravno, treba praviti razliku između tržišta nafte i tržišta gasa kada je pitanje Evropa. Naftu je mnogo lakše nadomestiti nego gas. Gas je gotovo nemoguće nadomestiti. Suština problema sa energentima, kako vidi stručnjak za razvoj investicije Mahmud Bušatlija, jeste to što američki zapad, koji sledi Sjedinjene države, ima drugačiji pogled na sve što se dešava i stvaraju narativ da samo oni čine čitav svet. Ovo je polucrno tržište, smatra Bušatlija. Suština je da, recimo, kad gledate statistički, recimo, na taj problem. Rusija nije baš mnogo bila pogođena činjenicom da je oko 300 milijardi njihovih sredstava deponovanih van Rusije je blokirano, jeli, od samog početka ovog sukoba. Oni baš nisu mnogo nešto reagovali, to pominju povremeno, ali više u kontekstu ljudskih prava, odnosno prava da neko vam oduzima imovinu bez nekog jasnog rješenja sudskoga, recimo. Sad, ali zašto se to dešava? Zato što su oni samo na razlici u cijeni energenata i hrane. Oni su zaradili daleko više para nego što su planirali za ovu godinu. Još jedan važan parametar koji nam govori o poziciji Rusije je i stanje sa njenom valutom, objašnjava Bušatlija. Rublje je u poslednjih 6 meseci, umjesto da opadne njena vrednost, jer se na tome intenzivno radilo i takav rezultat se očekivao, ona je zapravo ojačala 2 puta više.